Puna sedmica je protekla od našeg prvog obaveštenja da se na putu M22-1 od 15. avgusta potpuno obustavlja saobraćaj. Kako se na naznačenoj deonici i danas nesmetano saobraća, dužni smo svim našim slušaocima i gledaocima izvinjenje, jer smo poverovali u zvanična obraćanja sredstvima javnog informisanja kompanije koja je zvanični izvođač ovih za opštinu kapitalnih radova, a na osnovu rešenja Ministarstva za infrastrukturu i mišljenja Ministarstva unutrašnjih poslova. Dostavljeni dokument je u kompaniji Voj put AD Subotica zaveden pod brojem 5-1981/49, a potpisao ga je izvršni direktor za izgradnju Vukoslav Vukoslavović. Ovo obaveštenje je zbog mogućih posljedica od momenta prijema, petak 12. avgust 13:30, intenzivno smo emitovali, ali smo pokušali da saznamo i druge informacije vezane za početak dugo čekane rehabilitacije puta koji je uzrok brojnih nevolja svih koji učestvuju u saobraćaju na ovoj deonici. Od Direkcije za izgradnju opštine smo dobili potvrdu da je ova kompanija izvođač radova, a od dispečera autobuske stanice Lasta da sve ide po starom. Kako smo se 15. avgusta i mi kao i svi uverili da put nije zatvoren, a kako na lokalnom nivou nismo mogli saznati više detalja, obratili smo se izvođaču radova, odnosno izvoru informacije da se put zatvara. Zvaničnom procedurom stigli smo do vršioca dužnosti generalnog direktora gospodina Šukovića i u telefonskom razgovoru nam je rekao da radovi koji zahtevaju zatvaranje svakog narednog dana mogu da počnu i usmeno predložio alternativne pravce saobraćaja. Kako bi i ova informacija bila dokumentovana, tražili smo i dobili faks obaveštenje o navedenom, također zaveden u ovoj kompaniji i to pod brojem 1-1981/56 i potpisano od strane generalnog direktora. I ovo obaveštenje smo intenzivno emitovali tog dana. Sve ovo je kod građana izazvalo razumljivu pažnju, onih koji u tom pravcu putuju, uznemirenost i pojačanu potrebu da se zna kada će se tačno put zatvoriti i na koji način će putovati do svojih odredišta. U telefonskom kontaktu sa generalnim direktorom ponudili smo ovoj kompaniji punu saradnju u obaveštavanju javnosti o svim relevantnim posljedicama pri realizaciji ove kapitalne investicije. Ostavili smo studijski broj telefona putem koga ovlašćeno lice u svakom momentu može da da informaciju, ali do sada, osim navedenih obaveštenja, nismo naknadno ništa dobili. Zato odgovor na pitanje kada se potpuno zatvara saobraćaj na deonici puta M22-1 glasi: ne znamo. I u sadašnjoj situaciji jedino je moguć, jer izgleda da ni oni koji treba više da znaju imaju sličan odgovor. Kako svako pitanje bez odgovora je otvoreno pitanje, ako to traje dugo, postaje problem. Zato mi sa naše strane dajemo kakav takav odgovor, jer nas na to obavezuje skoro 4 decenije međusobnog poverenja, prema vama, ali i prema ozbiljnim izvorima informacija.